Ukrajinska vojska priprema grad Herson, koji je pod njenom kontrolom, za ulične borbe, saopštio je gubernator Hersonske oblasti Vladimir Saljdo. Protivnik gradi utvrđenja od betonskih konstrukcija, džakova s peskom i pomoćnih materijala, barikade na drugoj, trećoj liniji ulica od Dnjepra. Ne svuda po gradu, nego na pojedinim ključnim pravcima. Uzima u obzir mogućnost našeg juriša na Herson s reke. Odbrani su prilagođene i pozicije u više spratnicama, rekao je Saljdo za Sputnik. Prema njegovim rečima, ruska vojska sve to odlično zna i pri oslobađanju Hersona će uzeti u obzir te podatke. Hersonska oblast se nalazi u donjem toku Dnjepra i izlazi na Crno more. Region je postao subjekt Rusije nakon referenduma u septembru 2022. Ukrajinska strana ne priznaje njen legitimitet i nastavlja da granatira teritoriju. Trenutno je 75% Hersonske oblasti pod ruskom kontrolom, a deo desne obale Dnjepra, uključujući i grad Herson, drže ukrajinske trupe.